Prošle sedmice posjetio je Banja Luku i porukama koje je tamo izrekao izazvao brojne reakcije, između ostalih i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Refik Lendo, naš je gost. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Kao potpredsjednik Federacije, dakle, bili ste u posjeti Banja Luci. Šta je negdje bio osnovni cilj ove posjete? Zbog čega ste odabrali Banja Luku? Obilazak gradova po Bosni i Hercegovini, prema tome po nekom planu. Taj dan smo dogovorili da posjetimo Banja Luku i Kotor Varoš i tako smo to i uradili. Tako kad ljudi postavljaju zašto Banja Luka, onda u kontekstu je to uvijek odgovor naših političkih prepucavanja u zemlji, pa onda ljudi to jednostavno, ja gledam Bosnu i Hercegovinu kao jedinstven i geografski, kulturološki, politički, ekonomski i svaki drugi dio jedne cjeline i zaista ja gledam sve naše, bez obzira što je naša država malo složena i tako dalje, sastoji se od dva entiteta, Brčkog kantona, lokalnih zajednica, ja gledam da to pojednostavi. Država Bosna i Hercegovina sa svojim gradovima koji su zaista svi dobri, prekrasni i tako dalje. Prema tome, ja sam otišao da posjetim određene institucije i građane i Banja Luke i Kotor Varoš. Da, i razgovaralo se tamo i o položaju povratnika, pa konkretno i Bošnjaka u Republici Srpskoj. Kakve informacije ste dobili? Kakav je taj položaj? Pa ne samo Bošnjaka. Kad idete prema Banja Luci, onda prolazite kroz dio gradova koji pripadaju i Federaciji i Republici Srpskoj. I onda možete da vidite da najveći dio su slični listi, a to je po nekim lošim stvarima, to je otišla nam šuma, rijeke, prljave, divni deponi, loša infrastruktura i tako dalje. Prema tome, kad idete do Banja Luke, imate jedan dio odavde iz Sarajeva i prema Banja Luci autoputa, onda je sve rupa do rupe ili sama jama, kako to Japanci kažu. Prema tome, zajedničko i kod Bošnjaka i kod svih ostalih građana u čitavoj Bosni i Hercegovini, pa i u Banja Luci, jeste ta loša infrastrukture, male penzije, male plate. Ova politička, na neki način, situacija koja nimalo ne ulijeva neko povjerenje. Sigurnost građana je jedinstvena na prostoru Bosne i Hercegovine. Tako da smo mi razgovarali zaista sa predstavnicima, sa institucijama Republike Srpske i sa građanima koji žive tamo u Banja Luci, u Kotor Varoši, i Bošnjacima, i Srbima, i Hrvatima, i tako dalje. Da vidimo šta je to što ja kao potpredsjednik, kad dođem tamo, šta možemo da pomognemo po pitanju ambijenta u Republici Srpskoj, u Banja Luci, kao i ovdje, kad dođu ljudi koji obnašaju određene funkcije iz Republike Srpske u Federaciji, da ne trebamo ništa da unosimo ili govorimo ono što nije, da palimo vatru, nego zaista da stvaramo jedan ambijent. Da, ali vidite, vaša ova posjeta je izazvala reakcije. Tamo ste poslali jednu poruku Miloradu Dodiku, tiče se imena Republike Srpske. Kažete, samim ukidanjem ili mijenjanjem nekih elemenata Ustava Bosne i Hercegovine, odnosno Ustavnog suda BiH, ukida se naziv Republika Srpska. Govorili ste i o eventualnoj apelaciji Ustavnom sudu po tom pitanju. Ukoliko on nastavi sa pritiscima vezanim za Ustavni sud, imaju li svrhe takve poruke, s obzirom da je... Ma nemaju, gledajte, nemaju. Zaista, ja i kad sam otišao, rekao sam na početku, prvashodni moj cilj je odlazak tamo, pa u sve gradove na prostoru Bosne i Hercegovine, da stvaramo ambijent i da uradimo nešto što je dobro za građane Bosne i Hercegovine. Prema tome, svako a priori isticanje nečeg što nije realno, što nije dobro, kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, u ovoj situaciji nije dobro govoriti o odlasku stranih sudija, koje je svakom građaninu jasno da su oni još uvijek neophodni. Kad dođe vrijeme, ja bih volio da to vrijeme dođe što je moguće prije da strane sudije odu iz Bosne i Hercegovine, a znate kad će to biti? Kad Evropska komisija, odnosno Evropa, kaže zaista vi ste toliko uradili po pitanju sigurnosti, bezbjednosti, infrastrukture i svega onog što građani trebaju da budu sigurni, da je Bosna i Hercegovina sigurna, trebate se riješiti strani sudija i onda sasvim je normalno da ću ja i svi normalni građani Bosne i Hercegovine se zalagati da te sudije odu, da budu zamijenjeni domaćim sudijama. To sad nije realno. Kao što da, nije... i Dodik je insistirao, govorio je sve vrijeme da je to prioritet svih prioriteta. Pa nije to prioritet, kao što nije prioritet ovo što sam ja rekao. Ako o tom govoriš, onda mi imamo spravo, ne može niko zabraniti meni niti dijelu građana Bosne i Hercegovine da kaže čekaj živi bio, ako je to prioritet sad, onda će biti prioritet i ovo što sam ja rekao, ne da se ukida nešto, nego da se razgovara i o promjeni naziva Republike Srpske.
To ne treba govoriti. U ovom momentu nije realno ni jedno ni drugo. Mi imamo toliko drugih problema i toliko dobrih stvari da trebamo govoriti svi mi, posebno koji obnašamo funkciju. Građanima je previše svih ovi neki, da kažemo, stvari, prepucavanja. Stičem utisak da ste negdje shvatili da ste možda i prenaglili. Nisam ja ništa prenaglio. Ja hoću da kažem da ne treba razgovarati o nekim stvarima. Ljude, građane Bosne i Hercegovine plašiti sa onim što to sad nije realno. Nije realno ni odlazak stranih sudija, a nije realno ni ovo o čemu sam ja govorio sad. Realna je Republika Srpska, njen naziv, ali je i realno da strane sudije ostanu u Bosni i Hercegovini. Ovih dana već kreću pripreme za lokalne izbore na jesen. Razgovara se o zajedničkom probosanskom ili probošnjačkom kandidatu za načelnika Srebrenice. Ima li konsenzusa? Među srpskim strankama očigledno nema, jer u ovom trenutku tamo gravitiraju dva potencijalna kandidata. Vidite li možda šansu u tome? Pa možda, ako bi bila 2-2, možda je to realnije i bolje da se malo situacija... Dakle, nema još uvijek konsenzusa ni među probošnjačkim strankama? Nema, ako ne znam ja da li su Srbi dogovorili da bude jedan kandidat. Za sad ne vidim ja da su i Bošnjaci nešto dogovorili. Razgovaralo je se. Ja sam postavljao pitanje, imate li mogućnosti, razgovarate li? Oni su rekli da razgovaraju, ali konkretno još daleko je od tog nekog dogovora. Prema tome, a do maja mjeseca ima još vremena. U svakom slučaju institucije i tamo političke partije koje egzistiraju na prostoru i Srebrenice nek se dogovaraju, ako nađu jednog kandidata, nek podrže jednog kandidata. Ako budu dva kandidata, to je opet 2-2, možda realnije nego da bude 2-1. U Bosni nikad nije dobro da bude 2-1, bez obzira s koje strane to dolazi. Da, mnogo što zavisi od toga hoće li biti usvojene izmjene izbornog zakona. Vladajuće stranke su to stavile u ovaj paket 3+1. Vjerujete li da se mogu dogovoriti oko toga, s obzirom da vrijeme i tekako curi? Ja bih volio da se dogovore oko ovih zakona koji je međunarodna zajednica rekla da ispunite još ova dva. Dva su nešto urađeno, još su ova dva ostalo, pa da se otvore pregovori. Prema tome, mislim da je to realno oko čega treba razgovarati, dogovarati se i volio bi da se tu zaista dogovore zbog građana, zbog države Bosne i Hercegovine, ali ubacivati nešto mimo ova dva zakona, mislim da nije realno. Mogu se ubaciti, ali vrlo teško mogu da prođu kad je u pitanju promjena izbornog zakona. Promjena izbornog zakona zahtijeva promjenu Ustava. Za sad, zaista oni neki prijedlozi od strane HDZ-a što nude za građane Bosne i Hercegovine, niti za Hrvate, niti za čitavu državu Bosnu i Hercegovinu, nije dobro. Sa tim izbornim zakonom oni nas još dalje udaljavaju od Evropske komisije. Segregacija nama ne treba, nama trebaju evropski zakoni, zakoni koji će nas približiti Evropi i Evropskoj komisiji. A kako komentarišete one neke stavke vezane za izborni zakon koje su navodno bile dogovorene u Laktašima od povećanja cenzusa, preko toga da mandat pripada stranci? Pominjalo se i obavezno glasanje. Mogu da razgovaraju. Danas u demokratskoj zemlji treba o svemu razgovarati, ali zaista kad se donose određeni zaključci treba vidjeti šta je to realno i šta je dobro za sve građane Bosne i Hercegovine. Ono čime sam ja upoznat, pa pored ostalog i natjerati građane da glasaju je nešto što je mimo evropskih standarda da ljudi plaćaju kazne, onaj koji ne iziđe, a ljut je iz više razloga da ne iziđe na izbore. Prema tome, ono što je realno i što treba dogovoriti se i stranka iz koje ja dolazim smo predložili, jeste taj tehnički dio da se uobliči, da zaista bude što je moguće manje prevara. Prevere ono što građani sumnjaju. Da, probala je SDA to da pošalje u parlamentarnu proceduru. Jeste, ali nažalost stranke koje vode procesa su taj dio odbili, nisu prihvatili, dogovorili su nešto da prošire. Hoće li uspjeti, vidjet ćemo, vrijeme prolazi, curi. Šta je osnovni cilj tog stava vladajućih stranaka da ne dozvole Šmitu da on nametne izmjene izbornog zakona, da pokažu da su kooperativni ili da pokažu da imaju više snage nego i visoki predstavnik? Ja mislim ovo drugo što ste vi rekli, da su jači, imaju više snage kad je u pitanju i HDZ i SNSD. I nažalost, bez obzira što je visoki predstavnik rekao da će u određenom vremenu donijeti zakon kad je u pitanju taj tehnički dio, što ja smatram da je trebao da uradi,
Podržavate to da, dakle, visoki predstavnik nametne tehničke izmene izbornog zakona? Ja visokog predstavnika ne podržavam zato što je on smijenio mene i taj dio Bošnjaka prema tome. I svi ovi njegovi potezi od tog momenta pa do današnjeg dana pokazuje zaista da ne vodi računa o jednakosti svih građana i svih institucija na prostoru Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan test za njega, ali istovremeno ovo što Dodi kaže, pik uradi ovo Kristijane Šmite, ako smiješ, onda ako ne, ako doneseš, ja ću donijeti svoj izborni zakon. Očito se ponaša tako da nema hrabrosti, nema podrške da se ponaša i da donese zakon koji će biti u interesu. A biste li prihvatili ukoliko bi Šmit nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona, kako biste se postavili prema tome? Je li to za vas prihvatljiva opcija? Pa ovo što je on nagovijestio i obećao jeste što je dobro za građane Bosne i Hercegovine i mi bi to prihvatili. Stranka demokratske akcije je i poslala jedan ili sličan taj dio upravo da građani, zaista njihov glas bude što je moguće. A je li to licemjerno s obzirom da ste, kada je Šmit u izbornoj noći 2022. nametnuo to što je nametnuo, nazvali suspendovanjem Ustava i oktroisanjem vlasti, a danas vam je ovo drugo poželjno. Ponašamo li se negdje u Bosni i Hercegovini kao za švedskim stolom, pa ćemo uzeti što nam se dopada, ono što nam se ne dopada ćemo fino zaobići? Ne, prevashodno mi smo od samog početka rekli da se mi trebamo dogovarati, kamo sreće da se u svim stvarima u Bosni i Hercegovini dogovaraju domaći, odnosno političke partije ili predstavnici koji obnašaju i koji vode te procese. Međutim, s obzirom da tog dogovora nema, i ja u prvom dijelu bih volio da trojka, odnosno da pozicija se dogovori kad je u pitanju izborni zakon, da zaista... Ali plašite li se tog dogovora koji bi postigle stranke koje su na vlasti? Mislite li da bi taj zakon bio... Zakon koji, na koji oni razmišljaju, a to je da HDZ unese svoj dio, a to je, pored ostalog, izbor člana predsjedništva, to ne dolazi u obzir, to je promjena Ustava, a oko promjene Ustava mislim da nemaju sada ruke, nemaju većinu. Govorim o ovom tehničkom uređenju, tehničkom poboljšanju, ja o tom govorim. Da, ali tu se pominje i Centralna izborna komisija, očigledno da stranke koje su na vlasti žele... Očito Centralna komisija, vjerovatno će Kristijan Šmit, međunarodna zajednica, odobriti SNSD-u i HDZ-u da promijeni članove CIK-a, a onda ovaj ostali dio da ne diraju, da ostave za malo kasnije, a to je da po pitanju izbornog zakona visoki predstavnik ništa ne donosi, a da se HDZ i SNSD okrenu u smjeni ljudi koji obnašaju sad i koji su članovi Centralne izborne komisije, što također nije dobro. Zaista, oni kako su izabrani trebaju da sprovode izbore koji su izvodili i koji trebaju da sprovode sad ove lokalne i sve narodne izbore. Ne bi bilo dobro da mijenjaju sada članove. Da, vratit ćemo se još malo na ove evropske zakone. Očekujete li da još ova dva budu usvojena do kraja mjeseca i očekujete li pozitivan odgovor iz Brisela, evo, u martu, to zeleno svjetlo za početak pregovora? Ja hoću da budem optimista, zaista. Nema sad ni jednog razloga da ne prihvate ova, da se ne usvoji ova dva zakona o sudovima i zakon o sukobu interesa, što bi bilo dobro za sve građane, za državu Bosnu i Hercegovinu. Ukoliko se to pak ne desi, gubili trojka smisao postojanja. Zaista onda će se pokazati da ljudi koji su sad imali Bosna i Hercegovina prevashodno u ovakvim okolnostima i strateškim, političkim i svakim drugim, gdje je međunarodna zajednica, Evropska komisija ponudila i prihvatila da od svih tih 14 prioriteta otvorimo pregovore ispunjavajući ova tri zakona koji trebaju da i jesu dobri za građane i Bosnu i Hercegovinu, jeste koji su ispunjene, bila bi šteta da to se ne usvoji, šteta za državu i građane Bosne i Hercegovine. Hoću da vjerujem da još ima vremena da se taj dio usvoji. Evo, ja ih pozivam zaista da nastoje, da se dogovore i da ta dva zakona donesu i da taj korak iskorači Bosna i Hercegovina. Da se dotaknemo malo i federalnog nivoa. Krajem prošlog mjeseca je zaključcima koje je predložila većina na sjednici predstavničkog doma federalnog parlamenta izmijenjena su neka od pravila koja su do sada bila na snazi. Time je navodno odblokiran, dakle, rad parlamentarnih radnih tijela i komisija i odbora. Kako to komentarišete? Komentarišem tako što je pozicija taj dio odblokirala, oni smatraju da su u pravu, taj poslovnik ili poslovnički dio
dio opozicije smatra da to nije dobro. Je li opozicija neučestvovanjem u radu komisija zapravo natirala vladajuće na ovakav potez? Pa pored ostalog, jeste sada sud federacije, Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine, taj koji će reći da li je to rađeno u skladu sa zakonom, ustavom ili nije. Ali evo, taj dio je otkočen, što je dobro, i parlament treba da se bavi sad zaista zakonima i novim zakonima kad su u pitanju građani, kad je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine. U mnogome se vraćamo i glava nam je stalno okrenuta nazad, a onda udaramo u zid. Prema tome, ja smatram da je to završeno, otkočeno. Prema tome, sad stranke koje čine većinu nek krenu u kreiranje novih zakona i nek krenu... Da, opozicija je sve vrijeme bila stava da se sve to radi kako bi zapravo Marin Vukojev bio izabran za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Očigledno to nije bio prioritet. Pa jeste još uvijek, a oni nastoje preko te komisije da dostave samo jedno ime. Ni svi iz vladajuće koalicije nisu za tu opciju, morat ćete priznati, bar prema onim izjavama koje smo imali. Pa prema izjavama predsjednika političkih partija da će podržati oni to jedno lice koje dođe i po nekim mojim saznanjima. Iz SDP-a smo čuli poruke zastupnika federalnih da oni nisu za tu opciju. Da su oni da... Pa oni imaju svoje tako u svom razmišljanju, ali kad dođe da glasaju, onda dobiju zadatak i uputstvo da se glasa na taj način. I SDP je kao vojnici, oni slušaju svog predsjednika i te upute koje dobiju. Mislite da ovo što zastupnici danas govore neće piti... Jedno je da govore, a druga je kad tamo treba da pritisnemo dugme za i kad dignu ruke. Mislim da će oni biti svi za taj dio. Bez obzira kako će se glasati i koliko će kandidata biti u igri, je li dobro blokirati izbor sudije Ustavnog suda ako se zna da će taj sud još malo pa ostati na minimumu sudija? Nije dobro. Treba postaviti suce Ustavnog suda u ovakvim okolnostima, ali treba zaista postaviti ljude koji će svojim autoritetom, svojim znanjem, svojim vanstraničkim potezima zaista predstavljati, suditi po pravdi, pravičnosti, donositi odluke u interesu i države i građana Bosne i Hercegovine, a nikako da imaju i da rade već 20 ili 30 godina u narednom periodu pod uticajem jedne političke partije, bez obzira o kome se radi. Kad pričamo o federalnom parlamentu, kako komentarišete to što je budžet za ovu godinu dobio tako široku podršku? Usvajanje budžeta u zastupničkom domu podržalo 60 zastupnika, a 7 bilo suzdržano, protiv samo 11. U Domu naroda 45 delegata, uz 8 suzdržanih i 5 koji su bili protiv. Odjednom se ta većina nekako proširila. Vidite, ja to gledam, zaista odgovornost parlamentaraca koji, bez obzira da li su pozicija ili ovi koji su iz opozicije, da su razmišljali i donosili odluke kad je u pitanju penzije, plate, život u federaciji, dugovi, sve ono što znači budžet. Ne smeta vam ukoliko je neko iz SDA digao ruku za budžet. Sasvim to je pokazatelj da su ljudi zaista odgovorni, da vode računa i sasvim je u redu da je budžet dobio ovakvu širu podršku. Ne povezujete to, recimo, sa formiranjem vlasti u Unsko-sanskom kantonu gdje je SDA ušla u koaliciju sa SDP-om i sa Narodom i Pravdom? Kad je u pitanju budžet, to je u interesu, da kažemo, federacije i svih građana Bosne i Hercegovine, a kad su u pitanju ovi dogovori, to je gori interes, bez obzira što se ja, pa se kad je bio... Smatrate li to stranačkom nedisciplinom? Mislim da je neodgovornost i stranačka nedisciplina. Politička partija, pa posebno stranka demokratske akcije, mora pokazati odlučnost, sigurnost, poštenje i sve ono kad je u pitanju dogovor sa određenom političkom partijom. Prema tome, politička partija, kad je kao što je u pitanju NES, pa i stranka za Bosnu i Hercegovini, DF, posebno NES u Unsko-sanskom kantonu, je trebala da se formira vlast, ali nikako da se ispuštaju i ta politička partija koja je, evo, u zadnje vrijeme zaista donosila i ponašala se kao jedan, da kažemo, dogovoreni ili koalicijni partner sa strankom demokratske akcije. Smatram da je se to moglo mudrije i na drugi način. Kad pričamo o stranci demokratske akcije, plašite li se da bi još neko iz vrha stranke mogao za Šemsudinom Mehmedovićem? Kakva je situacija trenutno? Mnogi su očekivali da će to osipanje biti mnogo veće, na kraju i nije puno ljudi otišlo iz stranke. Pa nije slučajno da neće još neko da ode. Još nisu završeni ovi kantonalni izbori u toku ovog mjeseca ili do kraja mjeseca završit će se izbori u kantonu i to je taj jedan demokratski proces
koji zaista je stranka demokratske akcije evo sprovela u tim nekim procesima, promjenama, bit će vjerovatno ljudi koji su nezadovoljni sa nekim svojim stavom koji gdje su se našli. Nije slučajno da još neko napusti, ali to su ta zbivanja, takva politička kretanja. Da, nedavno ste imali posjet u kantonu 10 i odmah nakon toga, čini mi se, neposredno formirana je vlast tamo. HDZ-a Bosne i Hercegovine nema u toj većini, nema i ni SDP-a, ali ima SDA. Jeste li imali utjecaja na formiranje te vlasti? Pa mi smo razgovarali, pokazivali jednu zainteresovanost da bi bilo dobro da dođe i taj kanton na kraju krajeva u interesu svih građana, poslije toliko vremena formiraju svoju vladu. Ako su nas poslušali, onda smo dobro uradili, a očito jesu, dobro je, bez obzira koliko smo mi imali taj svoj utjecaj, dobro je da je dođe i taj dio građana dobio svoju vladu, da mogu da donose zakone i na kraju krajeva da građani imaju kome da se obrate i da ti politički procesi se nastavljaju dalje. Na usvajanjem budžeta federacije uslijedila su i povećanja plata, evo prije svega predsjedniku i podpredsjednicima federacije. Za koliko je povećana vaša plata? Imate li negdje tu evidenciju? To je pitanje ovako za predsjednika i za podpredsjednika. To je vlada, to je predsjednik vlade Nikšić i njegovi ministri na vladi donijeli odluku da se poveća taj koeficijent. I onda kad su oni vidjeli da je to vlada, da je to Nikšić vlada, onda je to i dobro je da je obuhvatio sve, pa na kraj krajeva i predsjednik i potpredsjednici. Da sam se ja pitao ili da sam imao uticaj, a nismo zaista ni ja, ni predsjednica, ni u mene kolega Stojanović, možda ako je se razmišljalo o povećanju, trebali su linearno na neki način. Da, zanimljivo, evo, borcima 16 feninga po mjesecu provedenom na ratištu, odnosno u odbrani, dakle 16 feninga. Tako je, neko je dobio 500-600 maraka, vjerovatno taj razlik. Koliko ste vi dobili više? Ja mislim negdje oko 400 maraka. Čini mi se u toj raspodijeli, nisam gledao, ali je bolje bilo da je se išlo 200 maraka, svi da su dobili linearno. Vlada je takvu odluku donijela, prema tome možda kad bude neko iz vlade, ministar financija ili premijer koji je najodgovorniji, najzaslužniji što je došlo do tog, možda će on dati pravi odgovor. Gospodin Lendo, hvala vam puno što ste danas govorili za N1. Hvala vama na poziv. Refik Lendo, potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine, bio sa nama. Ostanite uz dan uživo.